Kineska firma Shandong High Speed International, sa kojom je 2018. godine potpisan ugovor o koncesiji za izgradnju autoputa Banja Luka-Prijedor, traži od vlade Republike Srpske dodatna finansijska sredstva i garancije za nastavak izgradnja ovog autoputa, otkriva portal Kapital. Poseban paradoks leži u tome što je pominuti ugovor već godinama dobro čuvana tajna, a njegovi finansijski detalji još nisu javno objavljeni. Ono što ipak jeste poznato, to je da je ulaganje vredno 297 miliona evra i da je koncesija data na period od 30 godina. Vlada Srpske je ugovorom garantovala kineskoj firmi da će u tom periodu dobijati godišnju naknadu za raspoloživost autoputa u iznosu od 32,5 miliona evra. Preciznije, ukoliko Kinezi od naplate putarine godišnje ne dobiju 32,5 miliona evra, vlada se obavezala da će namiriti iznos koji nedostaje.